Predsjednik Srbije, koji je ovogodišnji partner Mostarskog sajma privrede, na svečanom otvaranju sajma istakao je da je Mostar ovih dana centar regiona. Kazao je kako je saradnja između zemalja jedini način da se čovečanstvo iskupi za sve prethodno učinjene greške. I ovih 60 kompanija iz Srbije na ovom sajmu i robna razmena koja se približava 2 milijarde evra i činjenica da je Bosna i Hercegovina prošle godine bila zemlja partner na sajmu poljoprivrede koji je za nas jedan od najvažnijih sajamskih manifestacija u Srbiji, sajmu poljoprivrede u Novom Sadu. Sve to zajedno govori da postajemo pametnije i bolje komšije. Komšije koji umeju da nađu zajednički interes u kojima je jasno da će im upravo biti onoliko dobro koliko je dobro i njihovom susedu. Vučić je izrazio zadovoljstvo ne samo povećanju izvoza u Bosnu i Hercegovini, nego i povećanju uvoza, što će rezultirati tim da će se roba i sirovine nabavljati u povoljnijim uslovima nego iz drugih zemalja. I obično političare pitaju, a šta je to što ste konkretno dogovorili? Pa evo to što konkretno dogovaramo, svake godine imamo za po 200 miliona evra veću trgovinsku razmenu. I ako pogledate 2006. godine, od tada Srbija i Bosna i Hercegovina su bukvalno udvostručile trgovinsku razmenu. I približavamo se toj cifri od 2 milijarde koju ćemo možda dostići već na kraju 2018. godine. Član predsjedništva Bosne i Hercegovine istakao je da će ovaj sajam otvoriti mnoštvo mogućnosti, ne samo kroz političke razgovore, nego i na polju ekonomskog napretka. Duboko vjerujem da razmjena od blizu 2 milijarde eura između Bosne i Hercegovine i Republike Srbije može uveliko biti nadmašena upravo kroz ovakve manifestacije, povezujući ljude u različitim oblastima. Neograničene su mogućnosti suradnje ako smo mi u stanju napraviti ovakve pripreme. U svakom slučaju čast je da i privrednici Republike Srpske ovdje su predstavili svoja mogućnost, svoje dostignuća i vjerujem da razgovori o ekonomiji, o saradnji na privrednom planu najbolje povezuju ljude regione i to je i poruka ovoga sajta. Svim posjetiocima obratio se i gradonačelnik Mostara Ljubo Bešlić. Već 21 godinu Mostarski sajam djeluje na zavidnoj razini i donosi nove i bolje suradnje, nova partnerstva sa brojnim zemljama. Ove godine s ponosom možemo kazati da je naša partnerska i prijateljska zemlja Srbija došla pokazati i prikazati da smo udruženi u ekonomiji jači, bolji, kompaktniji i činimo jednu dobru ekonomsku cjelinu. Ovogodišnji sajam, pored izloženih radova i dostignuća, uključuje i niz poslovnih tematskih konferencija, okruglih stolova kao i dvije podsajamske manifestacije, sajam turizma i sajam knjige i grafičke industrije, kao i brojne stručne skupove i forume.